Pa poljoprivredna stručna služba učestvuje ove godine na projektu zajedno sa Institutom za grmovilje iz Kruševca. Uključili smo ove godine iz našeg kraja 20 poljoprivrednih proizvođača koji posjeduju pašnjake i sejne travnjake, a direktor vam je već rekao da radimo na poboljšanju zajedničkim snagama tih pašnjaka kako bi naši poljoprivredni proizvođači nakon ovih analiza koje smo radili, u stvari Institut za krmno bilje ih je radio u svojoj laboratoriji, a uzorke sa tih pašnjaka, uzorke zemljišta i uzorke biomase uzimali smo iz tri opštine našeg okruga, to je opština Pirot, opština Dimitrovgrad i opština Babušnice. Ove godine, nadam se, a sljedeće godine proširit ćemo znači, tu listu i opština i proizvođača. Rekla sam već, znači 20 proizvođača je uključeno koji posjeduju te pašnjake, uređene su analize, a danas prisustvujemo, znači gosti su nam tu i direktori njegovi saradnici iz instituta, kako bismo našim proizvođačima prezentovali te rezultate, kako bi im znači ukazali na koje agrotehničke mere treba da obrate pažnju u narednom periodu i normalno putem projekta dobijaju besplatan repromaterijal. Pa svakako naši proizvođači, znači veliki broj, kada smo pomenuli da ćemo raditi u saradnji sa institutom projekat, veliki broj proizvođača se odazvao, interesovao, zvao da učestvuju u tom projektu. Mi smo i poslali puno imena i prezimena jer imamo zaista puno dobrih proizvođača, međutim 20 je odabrano od strane ministarstva, od strane uprave agrarnog plaćanja ko će učestvovati, tako da za ove godine 20, a nadam se narednih godina bit će više.